priča o Čaplinskoj džami, ili tačnije o Čaplinskoj munari, seže još davne 1932. godine, a po nekim predajama u Mostaru, u Donjoj Mahali, ljudi su iz nama još uvijek nepoznatih razloga željeli da izmjeste munaru, tačnije da je se na nekakav način riješe, i onda su ljudi iz Čapljine tu munaru u Mostaru rastavili, natovarili je na voz, dovezli je u Čapljinu na željezničku stanicu i drvenim kolima konjskim tada prevozili je sa željezničke stanice sve do ovog naselja, gdje je u Mahali u Vakufu Fazlagića bio već postojao jedan mezdžid u kojem se obavljali namazi, u kojem su djeca radila u mektepsku nastavu. I tako su oni, svaki kamen je, kako kažu u priči, bio zabilježen brojem, pa bi oni tako to slagali i malterisali dok nisu sagradili munaru. I danas je ovo jedina džamija u Čapljini koja ima munaru. U prošlom ratu džamija je bila i pokušana da se sruši, i munara je bila pogođena nekoliko puta, ali evo, hvala Allahu, ostala je čitava. Danas je džamija, možemo reći, renovirana, sagrađena imamska kuća i danas ima svoju ulogu i svrhu. A šta smo to zabilježili u Čapljini, pogledajte u ovom videu. Evo nas u Čapljini, nadomak u stvari, u susjedstvu stare džamije, munare koja je putem hidžre, tako rekuć, nekad davno iz Mostara prenešena u Čapljinu. Iz Donje Male. Naš domaćin je Mesud Bjedić, zvani Vajta. Je se rođen 1947. godine u Čapljini, ovdje. Ti se, Mesude, sjećaš i perioda kada ovdje nije bio vila munara? Ili bila tada? Ja se ne sjećam, bila je tada, samo sam čuo babom, jela ramzila priču. Jer je on vozio kamen sa sance, sa kolama se vozio kamen. Gore se munara rastavljala, kamen po kamen se pisali brojevi, pa se onda ovdje po tome tako se stavilo je. Ovo je samo što je sada uršteno, ali nisi možda vidjeti iz druge strane. Gore. Srpe, gledam, Hrvati su zrati. Evo više Šerefe gore s one strane, lijevo. Kaži ti nama koliko tebe sjećanje služi ono što su čuo od svojih starih. Kako je došlo do toga da se odi u Mostar i munara bukvalno donese ovdje u Čapljinu tu? Ovo ovdje je bilo, ovo je bilo samo džamija, nije munara je bila. Ova ulica komplet. I moja kuća, babo je kupio kod Fazlagića, prezme Fazlagić. On njiho je bilo više od pola Čapljine, mislim ulica, komplet od ne znam, tamo pa do Neretve. Fazlagić ima iši da vidi ovdje loze, to je od onih Fazlagića što je u Sarajevo bio, nisam radio na Fahret i oni. Mislim što je bio Bekrat Šaćin, to je poznata ta loza, ja. I oni su to dali ovako. Dali ovako i... A moj babo je kupio ovo u jedne šaktike, Padrića, njeni sin vozio. Uvidio smo vijeću nekada u Sarajevu. I on je prišao da su one kolima konjskim zapržnim gomisi. Sanca bila, sanca nije dole bila, bila je tu u Čapljini vozili.
imaju slike, oni su bili su Favrovići, oni i donatori i dali u vakuf, ali komplet ovo, sve ovo, da ne rezim. Toga se sjećam, prije je bilo, poslije leta sjećam se, bila školčanika u privredi, ovdje gdje je sada stan Hođin, možda 10 godina. I bila, ja sam tad djetan bio, bio sam ovdje, uglavnom znam ono rade moje neke koje sad je starija, koja je tu bila i onda su vratili to, su vratili. Tako je to stalo tu i samo bilo su hođe koji bi došao. I još sad su napravili to ovo, ne sad su ali malom ovome, mladom hođi. I on je sad tu, ja imam se.